sad ono što je veliki problem i i mnogi drugi gradovi u Srbiji, to su psi lutalice. Oni su i grada, oni i prljaju u stvari, što se kaže, vaši ovaj, radnici u javnoj higijeni mora da čiste i od njih, ovaj, da ne kažemo šta. Nekako nikako gradu da rešimo to pitanje, jer ima nešto što je u nadležnosti vaše kad govorimo o psima lutalice. Pa da vam nešto kažem. Prošle godine je ovaj, lokalna samouprava E, nam predana ovaj, u nadležnost e, tu delatnost. Nažalost, e, ovaj, mi nemamo što je po zakonu i što bi trebalo i radi se na tome lokalna samoprava, nemamo prihvatilište trenutno, što bi nam značajno svima olakšalo posao. E, i olahšalo celokupnu tu situaciju koja se slažem sa vama nije ni malo dobra, ali prosto eh, jednostavno mi nismo usposobljeni za tako nešto trenutno, niti imamo formiranu ovaj, službu koja će se baviti time, niti ono što je najbitnije imamo, eh, da kažem, prihvatilište. Jednostavno primjer, primorani smo da... Eh, nam uslužno rade to ljudi koji se bave tim poslovima. Jer neko uopšte sada hvata Nažalost, to je ovako vrlo osetljiva tema. Znači, da kažem, nevladine organizacije kojom se time bave su izuzetno potkovane, izuzetno obrazovane, izuzetno brinu na koji se način A zboda, sprovati... A pa da oni hvataju pse nažalost, mislim, dobro, to može... Ovako je mailo ima vi, svima mogućima to, i opštine svaki treći dan. To možete vi kao građani, pa ja, ja ne Poručujem mogu tako... Je. Kao novinar, ja ne tako kao odgovorno o ja moram da poštojem zakon. Znači, imali smo tu izuzetnih problema, jedva smo sproveli tu taj postupak javne nabavke, mislim da kažem, ajde da se ne vraćamo u nešto što je ružno i što je mnogo problema donjelo u samom funkcionisanju javno-komunalnog preduzeća, ali konečno smo potpisali ugovor prošle nedelje Uh, sa uh, čistoćama iz Kragovica. Oni dugo rade. radili ovde i Neka su godine. radila, jeste. Neka su radili. Mislim da su vrlo stručna ekipa i sposobna. I koliko ovih dana kreće prve akcije, a sad šta je bilo, bilo je. Ja samo što mogu da se izvinim uh, našim građanima, ali prosto nije zavisilo ovaj. niti od nas, niti od slogalne uh, samouprave, nego već zakon takav kakav je i uslovi kakvi su danas u našoj državi ali nadam se da će biti malo bolja situacija